Prvi dani septembra i ove godine biće rezervisani za festival akademskih pozorišta pod nazivom Urban Fest, koji će trajati od 1. do 5. septembra. Ipak, umesto iz dvorišta univerziteta kao do sada, ove godine će se zbog mera prevencije i epidemiološke situacije predstave pratiti na internetu, tačnije na Facebook stranici akademskog pozorišta i SKC-a. Festival će po tradiciji početi 1. septembra, a za vreme njegovog trajanja ljubitelji pozorišta imaće prilike da pogledaju 10 predstava koje su u protekloj deceniji osvojile nagradu Ćele Kula, odnosno Grand Prix festivala. Tako će biti napravljena retrospektiva Urban Festa i pozorišta iz Kragujevca, Bečeja, Vranja, Banja Luke, sa Fakulteta umetnosti iz Prištine, Fakulteta umetnosti iz Skoplja i Niškog akademskog pozorišta SKC-a. Ova godina je posebno važna za akademsko pozorište jer obeležava 6 decenija postojanja, pa će festival otvoriti film o ovom velikom jubileju. Nakon toga će biti emitovana prva predstava, a zatim će svakog dana tokom trajanja Urban Festa biti emitovane po 2 predstave. Poslednjeg dana festivala biće održana tribina o festivalu, glumcima i pozorišnom životu tokom pandemije pod nazivom Pozorište kao predskazanje. Akademsko pozorište SKC-a je i tokom karantina bilo u svoju publiku emitovanjem predstava svakog utorka i četvrtka. Urban Fest organizuje se po 16. put, a njegov domaćin je Akademsko pozorište, organizator je Niški studentski kulturni centar.